Dobar dan, ja sam Ljubica, predajem biologiju u osnovnoj školi Antun Pavlović Čehov. Danas ću vam pokazati kako izgleda probni ispit iz biologije iz 2026. godine. Prvo pitanje glasi: zelena žaba i lokvanj imaju istu boju, koja osobina im je još zajednička? Treba da se zaokruži kružić sa tačnim odgovorom. Ponuđeni odgovori su da se razmnožavaju, sami sebi stvaraju hranu, aktivno plivaju i obrazuju larve. Ono što je važno obratiti pažnju je da lokvanj je biljka i on stvara sam sebi hranu, dok životinje nemaju tu sposobnost, tako da drugo pitanje nije tačno. Aktivno plivaju, znači biljke nemaju sposobnost da aktivno plivaju, znači lokvanj je statičan kao i sve biljke. I četvrti odgovor je obrazovanje larvi, znači samo životinje stvaraju larve. Znači, tačan odgovor je da se razmnožavaju. Biljke i životinje imaju zajedničku osobinu, da se razmnožavaju, ostale osobine su različite. Drugo pitanje. Učenici su dobili zadatak da na sledećem času biologije donesu kvasac, parče hleba, ubuđalog i neku pečurku, koja će im biti tema na tom času. Ponuđeni odgovori su bakterije, biljke, gljive i virusi. Znači, bakterije nisu kvasci, nisu pečurke, taj odgovor eliminišemo. Drugi ponuđeni odgovor je biljke. Znači, znamo da pečurke nisu biljke, taj odgovor eliminišemo. Treći ponuđeni odgovor je gljive. Gljive jesu, znači, kvasci i pečurke kao i buđ, tako da to jeste krajnji odgovor. Četvrti odgovor, virusi, eliminišemo zato što virusi ni ne pripadaju u živa bića, znači oni su između živih i neživih bića. Treće pitanje. Kretanje kod čoveka omogućeno je zahvaljujući mišićima koji su vezani za skelet. Kako se zovu ti mišići? Oboj kružić ispred tačnog odgovora. Srčani, glatki, poprečno prugasti i tetive. Znači, prva tri odgovora jesu mišići, ali srčani mišići nije tačan odgovor. Srčani mišići izgrađuju srce, glatki mišići ne učestvuju u kretanju živih bića, odnosno životinja. I treći odgovor jeste tačan, znači poprečno prugasti mišići su zaduženi za kretanje i pokreću, znači, skelet i svojim radom se organizmi kreću. Sledeće pitanje. Ukoliko je tvrđenje tačno, oboj kružić u koloni tačno, a ukoliko to tvrđenje nije tačno, oboj kružić u koloni netačno. Na ovakva pitanja moramo obratiti pažnju. Znači, treba da se odgovore samo tačni odgovori, odnosno odgovori za koje smo sigurni da su tačni, zato što se greške ne tolerišu i ne nose bodove. Znači, ponuđeni odgovori su: znojenjem se telo oslobađa viška toplote. Znači, to je tačno. Znojne žlezde su zadužene za regulaciju temperature, tako da rashlađuju organizam. Druga rečenica. Znojne žlezde luče hormone. Ta rečenica nije tačna. Treća tvrdnja. Znojenjem se telo oslobađa štetnih supstanci. Treća tvrdnja jeste tačna zato što se znojenjem izbacuju štetne supstance iz organizma, isto kao i putem mokraće. Peto pitanje. Koji organizam je nastao iz zigota? Oboj kružić ispred tačnog odgovora. Ponuđeni odgovori su sledeći: kvasac, bakterija, ameba, žaba. Znači, kvasac se razmnožava pupljenjem, tako da kvasac nije tačan odgovor. Bakterija se razmnožava deobom. Drugo, nije tačan odgovor. Ameba se isto razmnožava deobom, nije tačan odgovor. Ostaje samo žaba. Žaba jeste
odgovor zato što se žabe polnim putem razmnožavaju, spajanjem muške i ženske polne ćelije nastaje zigot, odnosno oplođena jajna ćelija. Sledeće pitanje. Koji deo ćelije čoveka sadrži molekul koji je prikazan na slici? Treba da, izaberemo tačan odgovor. Ponuđeni su centriola, ribozom, hromozom, lizozom. Centriola, ribozom i lizozom spadaju u ćelijske strukture koje nemaju nasledni materijal. Od ponuđenih odgovora, ova 3 odgovora nisu tačna zato što nemaju nasledni materijal, a hromozom jeste oblik kako izgleda molekul DNK u ćeliji prećelijske deobe, tako da je tačan odgovor hromozom. Sledeće pitanje. Koja pojava može biti pokazatelj zagađenosti vode u jednoj bari? Ponuđeni odgovori su velika koncentracija kiseonika, veliki broj punoglavaca, mnoštvo cijanobakterija, visoka prozračnost vode. Tačan odgovor je mnoštvo cijanobakterija. Zašto? Zato što cijanobakterije se intenzivno razvijaju u zagađenim vodama. Kada je povećana količina organskih i neorganskih supstanci i dolazi do takozvanog cvetanja vode. Naravno, cijanobakterije tada stvaraju i neke toksična i otrovna jedinjenja, tako da dovodi i do pomora ribe. Odgovor je mnoštvo cijanobakterija. Koja ljudska aktivnost najviše ugrožava planinske reke i živi svet u njima? Pošumljavanje nije, to je korisno, aktivnost ljudska. Upotreba organskog otpada u bašti isto je korisna aktivnost, organski otpad može samo da doprinosi. Izgradnja mini hidroelektrana i preoravanje stepa. Najgora aktivnost koja ugrožava reke je izgradnja mini hidroelektrana. Mini hidroelektrane sprečavaju kretanje riba u tim rekama i na taj način se vrste ugrožavaju i izumiru, tako da je to tačan odgovor na ovo pitanje. Sledeće pitanje. Do čega osim steriliteta mogu dovesti nelečene polno prenosive infekcije? Prva ponuđena odgovor je hemofilija, drugo daltonizam, treće česte upale polnih organa i četvrto naslednih bolesti. Hemofilija je bolest koja se nasleđuje i ona dovodi do nemogućnosti grušanja krvi. Ako se osoba koja ima hemofiliju povredi, ona će da iskrvari i naravno ta bolest se prenosi putem naslednog materijala. Daltonizam, isto nemogućnost prepoznavanja boja, je isto bolest koja se prenosi preko naslednog materijala i četvrti odgovor koji ne spada u tačne je nasledne bolesti, nije tačan. Tačan odgovor je čestih upala polnih organa. 10. U poslednjih nekoliko decenija javljaju se nove bolesti kao posledica globalnog zagrevanja. Koja ljudska aktivnost uzrokuje globalno zagrevanje? Oboj kružić ispred tačnog odgovora. Prvi ponuđeni odgovor je instalacije vetroparkova, pravljenje brana na rekama, treće je upotreba metana kao goriva i četvrto je lov ugroženih vrsta. Instalacije vetroparkova nisu tačan odgovor, to su bioobnovljivi izvori energije i ne utiču na ugljen dioksid. Pravljenje brana na rekama, stvaraju se hidroelektrane, isto ne troše se organska goriva za stvaranje energije. Treći odgovor, upotreba metana kao goriva. Ovo jeste tačan odgovor, zato što sagorevanjem metana, koji je zemni gas, dolazi do oslobađanja velike količine ugljen dioksida, koji dovodi do globalnog zagrevanja. Naravno, lov ugroženih vrsta životinja ne utiče na koncentraciju ugljen dioksida. Sledeće pitanje. U tabeli su navedeni različiti delovi ekosistema. Oboj kružić ispod pojmova koji mogu da budu sastavni delovi tundre.
Kada dobijemo ovakvo pitanje, neophodno je da znamo ko naseljava tundre. Znači, ono što su nam ponudili kao odgovore je zaleđeno zemljište, različite vrste kaktusa, šume hrasta i bukve, populacija polarnih medveda i peto je trave, mahovine i lišajevi. Znači, tundre su prvi pojas koji je naseljen na našoj zemlji ispod polova. Tu je zaleđeno zemljište, tako da tačan odgovor jeste zaleđeno zemljište. Drugi odgovor, kaktusi. Kaktusi naseljavaju, znači, pustinje, ne tundre. Znači, nema uslova u tundrama za kaktuse. Treći ponuđeni odgovor je šume hrasta i bukve. Šume hrasta i bukve naseljavaju listopadne šume, kojih nema u predelima tundri. Treći odgovor je populacija polarnih medveda. Polarni medvedi žive u tom delu zato što su jako bliski, jer tako klima je adekvatna. I četvrti odgovor, trave, mahovine i lišajevi. Trave, mahovine i lišajevi naseljavaju tundre zato što mahovine i lišajevi su najmanje zahtevni što se tiče uslova i oni zapravo i prvi naseljavaju prazne prostore gde je go kamen, upravo zbog tih svojih osobina. 12. Posle šumskog požara, ekosistem počinje da se obnavlja i dolazi do smenjivanja biocenoza na tom staništu. Šta čini klimaks ekosistema u prirodnoj sukcesiji nakon šumskog požara? Prvi ponuđeni odgovor je zemljište i kamenje, drugi lišajevi i mahovine, treći odgovor je nisko i visoko žbunje i četvrti zajednica hrasta i bukve. Znači, kada govorimo o prirodnim sukcesijama, prazan prostor prvo naseljavaju mahovine i lišajevi i oni spadaju u pionirske vrste. Posle njih dolazi do promene različitih vrsta koje taj prostor naseljavaju. Znači, prvo se naseljavaju trave, žbunovi, niže drveće i na kraju dobijamo naseljenost sa zajednicom hrasta i bukve. U onom trenutku kada taj ekosistem nasele hrast i bukva, tada taj ekosistem ulazi u ravnotežu, odnosno u takozvani klimaks ekosistema, koji je tada stabilan i više se neće menjati. Znači, kao takav ostaje. Znači, ako imamo potrebu da objasnimo šta je klimaks, znači to je stabilan ekosistem koji se više neće menjati, to su zajednice hrasta i bukve. Sledeće pitanje. Oboj kružić ispred tačnog odgovora. Na slici je prikazan kariotip osobe. Znači, mi u ovom pitanju imamo prikazan kariotip sa hromozomima čoveka. Hromozoma čoveka ima 46. Ponuđeni odgovori su nam sledeći. Muški pol, ženski pol, sa Downovim sindromom, sa Klinefelterovim sindromom. Šta je karakteristično za sindrome? Sindromi znači imaju višak ili nedostatak nekog hromozoma. Znači, ako gledamo kariotip čoveka, gde svaki hromozom ima svoj identičan par, odnosno svi hromozomi se nalaze u paru, jedan je od oca, drugi je od majke i znači kod sindroma, ako je u pitanju sindrom, mi ćemo videti da nemamo po 2 hromozoma u paru, nego ćemo imati 1 ili 3 hromozoma, mi na ovoj slici to ne vidimo. Znači, sindrome isključujemo. Drugo što nam je ponuđeno da se odlučimo šta je tačan odgovor je da li je osoba muškog i ženskog pola. Mi znamo da postoje polni hromozomi. Ženski pol čine 2X hromozoma, muški pol čine X i Y hromozom. Oni se u kariotipu stavljaju na sam kraj i ako pogledamo zadnji par hromozoma, vidjet ćemo da se tu nalaze 2X hromozoma, što je zapravo osoba ženskog pola. Znači, kariotip prikazuje osobu ženskog pola. 14. Koji od navedenih procesa je primer homeostaze? Oboj kružić ispred tačnog odgovora. Homeostaza. Šta je homeostaza? Homeostaza je ravnoteža u organizmu.
Znači, organizam teži da održi stalnost u sebi. Znači, mi u ovom slučaju imamo 4 ponuđene opcije, pa ćemo izabrati koja je prava. Voljni zamah ruke, znojenje pri visokim temperaturama, osjećaj različitih ukusa na jeziku, pamćenje i govor. Voljni zamah ruke nije tačan odgovor. Osjećaj različitih ukusa na jeziku nije tačan odgovor. Pamćenje i govor nije tačan odgovor. Znojenje pri visokim temperaturama jeste tačan odgovor zato što organizam ljudski ima stalnu temperaturu i postoje centri u hipotalamusu koji su zaduženi za regulaciju te temperature. Kako to funkcioniše? Znači, receptori se nalaze i u mozgu, ali ih ima i u koži. Znači, ako je temperatura niska, hipotalamus će uticati na to da dolazi do skupljanja krvnih sudova i izazvaće drhtanje mišića. U suprotnom slučaju, ako je temperatura topla i organizam počinje da se pregreva, tada će doći do širenja krvnih sudova, perifernih, i do oslobađanja viška toplote. Isto vreme će i znojne žlezde da izbace višak vode sa ciljem da bi se organizam razhladio. Znači, tačan odgovor je znojenje pri visokim temperaturama. 15. Koje ćelije vezuju svetlosnu energiju i pretvaraju je u hemijsku energiju stvarajući ugljene hidrate? Ponuđeni odgovori su končaste hife gljiva, mišićne ćelije guštera, ćelije lista bukve, krvne ćelije čoveka. Ako pogledamo ove odgovore i znamo da postoje 3 carstva, mi vidimo ovde da su ponuđene ćelije hifa gljiva, znači gljive spadaju u carstvo gljiva, one same ne stvaraju energiju, odnosno ne stvaraju ugljene hidrate. To nije tačan odgovor. Mišićne ćelije guštera, znači životinje, isto nisu u stanju da same sebi stvaraju hranu, nije ni to dobar odgovor. Krvne ćelije čoveka, šta rade krvne ćelije čoveka? One obavljaju određene specifične uloge u organizmu, ni to nije dobro, znači tačan odgovor je ćelije lista bukve. Zašto? Zato što u listu, kod biljaka, bukva je biljka, se nalaze posebne ćelije sa hloroplastima koje vrše fotosintezu i one uz pomoć energije sunčeve svetlosti stvaraju šećer, glukozu i kiseonik. Znači, tačan odgovor je ćelije lista bukve. Naravno, te ćelije su i zelene zbog hlorofila koji je zelene boje. 16. Koji deo uzorka zemlje iz parka pripada živom biološkom materijalu? Pero od gugutke, deo pčelinjeg saća, larva skakavca, dlake od veverice. Znači, ako govorimo o živim organizmima, ono što je karakteristično za žive organizme je da oni moraju da dišu, da se kreću. Uglavnom, znači, pero od gugutke je deo živog organizma, nema osobina živih bića, nije to odgovor. Deo pčelinjeg saća isto nije dobar odgovor. Larva skakavca, znači, jeste tačan odgovor. Larva skakavca se hrani, kreće, izlučuje, znači ima sve osobine živih bića, tako da to jeste dobar odgovor. Dlake od veverice nije dobar odgovor zato što nema osobine živih bića. 17. Ukoliko je tvrđenje tačno, oboj kružić u koloni da, a ukoliko tvrđenje nije tačno, oboj kružić u koloni ne. Prva tvrdnja. Virusi imaju ćelijsku građu. To nije tačno. Virusi nemaju ćelijsku građu, oni pripadaju grupi koja je između živog i neživog. I šta oni jedino imaju? Imaju nasledni materijal i proteinski omotač, odnosno kapsulu. Da bi se oni razmnožavali, neophodna im je biljna, odnosno bilo koja ćelija, biljna, životinjska, bakterijska, znači zavise od drugih ćelija, odnosno živih bića. Druga tvrdnja, virusi mogu da se razmnožavaju samo u živim ćelijama, kao što sam i rekla, znači ovo je tačna tvrdnja, bez žive ćelije virus ne može da opstane. Treća tvrdnja, neke bakterije su korisne jer učestvuju u varenju i proizvodnji hrane. To je tačno, znači u crevima
preživara i čoveka postoje bakterije koje su zadužene za usvajanje i stvaranje vitamina, usvajanje šećera. Znači, bakterije su vrlo korisne pri varenju, tako da ova tvrdnja jeste tačna. 18. Šta je zajedničko za list na drvetu i opali list na zemlji? Oboj kružić ispred tačnog odgovora. Obavljaju ćelijsko disanje, obavljaju fotosintezu, imaju ćelijsku građu, reaguju na svetlost. Znači, ako imamo primer živog lista na drvetu i lista koji nije više na drvetu, list koji više nije na drvetu, on više nema osobine živih bića, znači ne može da diše, kao što su nam rekli kao jednu opciju odgovora, ne može da obavlja fotosintezu i taj odgovor nije dobar. Da li može da reaguje na svetlost? Naravno da ne može. Znači, tačan odgovor je imaju ćelijsku građu. Znači, list kad otpadne sa biljke i dalje ima ćelijsku građu, tako da je to zajedničko za ta dva drveta. 19. Na koji način je nastala ćelija u telu čoveka čije hromozome označavamo sa 22Y? Imamo odgovore sledeće ponuđene. Mitozom, mutacijom, meiozom, oplođenjem. Šta je mitoza? Mitoza je deoba telesnih ćelija ili je deoba kojom dolazi do razmnožavanja jednoćelijskih organizama kao što su bakterije. Sledeći odgovor su mutacije. Šta su mutacije? Mutacije su promene na naslednom materijalu koje su izazvane različitim uticajima. Treći odgovor meioza. Meioza je deoba kojom nastaju polne ćelije. Polne ćelije, pošto ovde imamo primer čoveka, za čoveka znamo da ima 46 hromozoma. Ako meiozom nastaju polne ćelije koje imaju polovinu naslednog materijala, znači očekivano je da meiozom dobijamo ćelije sa polovinom naslednog materijala, odnosno ćelije koje imaju 23 hromozoma. I četvrti odgovor je oplođenjem. Šta je oplođenje? Oplođenje je spajanje muške i ženske polne ćelije kada dobijamo zigot koji ima 46 hromozoma. Ako se vratimo na pitanje, znači treba da odredimo šta označava 22Y, koje ćelije nastaju tako, odgovor je meiozom. Znači meiozom nastaju ćelije koje imaju 22 telesna hromozoma i jedan polni hromozom, to je Y hromozom, tako da je tačan odgovor meiozom. Grupa prirodnjaka je predstavila izvešte sa terenskog istraživanja. Iako je bilo leto, dani su bili sveži i svakodnevno je duvao vetar. Vegetaciju su činile zeljaste biljke, trave i poneki žbun. Od životinja su uočili šarke, divokoze i orlove. Koji ekosistem su ovi prirodnjaci istraživali? Oboj kružić ispred tačnog odgovora. Ponuđeni odgovori su četinarsku šumu, stepu, planinsku rudinu i mediteransku šumu. Četinarska šuma nije dobar odgovor zato što se četinarsko drveće ne spominje. Mediteranska šuma isto nisu spomenute nikakve šume u tom predelu. Stepa isto nije dobar odgovor, znači tačan odgovor je planinsku rudinu. To je znači pojas koji se nalazi iznad zadnjeg pojasa šuma na vrhovima planina i tu su prisutne znači zeljaste biljke, trave, poneki žbun, a od životinja znači su prisutne šarke, divokoze i orlovi. Ono što bi ja skrenula pažnju prilikom rada završnog ispita ili probnog je da se zadaci trebaju pažljivo pročitati jer može doći do zabune i svim učenicima koji polažu završni ispit iz biologije želim sreće i uspeha u izradi tog zadatka.